U četvrtom kolu top 16 faze Evrokupa, košarkaši Crvene zvezde dočekuju ekipu Valencije. Velika i glasna podrška navijača na utakmici sa španskim klubom od ogromne su važnosti u duelu sa rezultatskim imperativom za crveno-bele. Utakmice na programu u sredu, 23. januara, od 19 časova u hali Aleksandar Nikolić. Zvezdaši, vidimo se! Zvezda mi je sve, zvezda živi.